Ova zemlja je sigurno okovana u korupciju i kriminal s jedne strane zbog nedostatka odgovarajućih zakona, iako i brojni zakoni postoje, ali ključni problem ove zemlje je u činjenici da ne postoji vladavina zakona. Čak i oni zakoni koji postoje se ne provode na način koji je propisan s istim tim zakonima. Jedino rješenje je potpuna promjena odnosa prema pitanjima korupcije i kriminala, način da se zakonodavstvom, prije praksom uredi obaveza da svako mora da odgovara za korištenje javnih sredstava i da svi postupci korištenja javnih sredstava na svakom mjestu u svim okolnostima budu 100% javni. Na taj način će se smanjiti nivo zloupotreba, smanjiti mogućnost administracije da zloupotrebljava javne resurse i istovremeno učiniti mnogo odgovornijim administracija pred zakonom. Nama su potrebne i policijske strukture koje imaju političku podršku za istrage, posebno kao u pitanju kriminal i korupcija vezana za korištenje javnih sredstava. Na svim nivoima, od lokalnih zajednica preko entiteta do nivoa Bosne i Hercegovine. Da bi se to dogodilo, moramo imati policijske strukture koje su oslobođene svakog političkog utjecaja i policijske strukture koje provode istrage ne sa ciljem da prikriju, sakriju ili smanje visinu, težinu krivičnog djela, nego da otkrivaju krivična djela i s druge strane da mogu pravosudnim institucijama dati prave dokaze za ono za što postoji osnovana sumnja. Mnogo toga treba uraditi. Korupcija i kriminal isisava iz ove zemlje stotine miliona konvertivnih maraka u crne i sive kanale i dok se to ne riješi, ova zemlja neće biti stabilna, neće biti privlačna za ni domaće i strane investitore, ovo će biti crna rupa na Balkanu.